أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala i zahvala pripada uzvišenom Allahu dželešanu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas počastio nebrojenim blagodatima. Hvala uzvišenom Allahu dželešanu, pa nas je, kako kaže gospodar, podučava nas ovo: alhamdulillahi ladhi faddalana ala kathiri min ibadihi al-mu'minin. Kaže, hvala Allahu koji nas odlikovao na mnogim njegovim dobrim robovima. Evo, kada gledam ovo što se dešava, ovaj pokolj u Gazi, vidimo koliko smo mi odlikovani. Neko je, evo, ovaj Ahbab naš je dobro prije akšama rekao, mi podrazumijevamo kišu, mi podrazumijevamo zdravlje, mi podrazumijevamo mnoge stvari koje se ne podrazumijevaju, nego je to Allahov dželešanu dar. Hvala gospodaru na svim nijametima kojima nas je obskrbio bez računa, i molimo ga da budemo od onih koji će biti svjesni tih blagodati, koji će biti svjesni blagodati imana, zdravlja, slobode koju imamo ovdje u ovoj našoj domovini, ove zemlje koju imamo i svi oni blagodati, evo, slobode da se ovako sastajemo. I molim gospodara, kad nas bude pitao za ove nijamete i blagodati kojima nas je počastio, molim Allah da bude zadovoljan sa našim odgovorom. A može da bude nezadovoljan. Ko je zdrav, a ne klanja, kad ga bude gospodar pitao za zdravlje, neće biti zadovoljan odgovor. Neka je salavat selam na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, našeg uzora i putovođu u našim životima, ogledala u našim djelima, na njegovu časnu porodicu, njegove plemente ashabe, na naše šehide i na sve one koji slijede Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, iskreno činjeći dobra djela do sudnjega dana. Naš hadis koji je Af Zamar, evo, meni prenio da je dao zadatak da večeras kažem o njemu. Ovo je prvi hadis koji je u sahihu imama Buharija u poglavlju noćni namaz. Kaže se u hadisu: hadathana Ali ibn Abdillah qal hadathana Sufyan qal hadathana Suleiman ibn Abi Muslim an Tawus sami'a ibn Abbas radiyallahu anhuma qal كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل يتهجد قال اللهم لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد لك الملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق وقولك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت أو لا إله إلا أو لا إله غيرك قال سفيان وزاد عبد الكريم أبو أمية ولا حول ولا قوة إلا بالله صدق رسول الله وصدق حبيب الله أو كما قال. Ovo je naime ovaj hadis Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam, koji, evo, citirali smo ako Bog inša Allah, i ja jedva čekam da pročitam. Ovo je jedna dova poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I kasnije ću nešto, jednu jako zanimljivu stvar, jedan razgovor s ovim jednim mladićem neki dan koji sam imao. I dova sama po sebi, samo nekoliko, vjerujte mi da je dovoljno bi bilo da večeras samo 3-4-5 puta polako pročitam ovu dovu. I bilo bi dobro, inša Allah, ko bude mogao, ovako kad nađemo, pazite, dovu, mi učimo dovu i na bosanskom jeziku, i arabi, pomozi, ne znam, nije zabran. Nego, ali je najljepše srž dova jeste one dove koje je gospodar nas podučio u časnom Kur'anu i one koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo svojim hadisima. I to je najpametnija dova. Ne možeš ti ništa pametnije smisliti nešto, za nešto drugo tražiti, moliti uzvišenog gospodara od onoga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tražio. Zato Hafs Kenan često kaže i prelijepo kaže: ja Rab, mi te molimo sve ono, za svako dobro koje je te molio tvoj poslanik. To je meni
pravo, dobra, a sve što te poslanik sallallahu alejhi ve sellem molio, i mi te Arab molimo. I utječemo se od svega onoga od čega se utječe poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zato bilo bi dobro da znamo ove neke dove, kad čujete, kad se spomenu neke dove, ili kuransku neku dovu, kad učite Kur'an, da je naučiš, da znaš prijevod, kad uči, evo, pazi, svaki put učimo ovaj, ne znam, Allahume rabbena atina fid dunja haseneten, ili kad učimo subhana rabbi ala'ala. Ili u namazu kad smo sami Allahu liman hamida. Pa da znamo da to znači Allah čuje onoga koga hvali. Rabbena leke alhamd. Ja Rabbi, tebi hvala pripada. Da budemo malo i ono će nam pomoći. A na seđdi kad smo, da činimo te dove. Jer znamo da smo, kad smo na seđdi, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da smo najbliži svome gospodaru. Prije ove dove, evo, pošto je ovo početak poglavlja, Hafiz Amar mi je kazao da je on malo napravio uvod, samo da vidimo što će nam uopšte noćni namaz, evo nekoliko stvari, samo da vidimo kakva je važnost noćnog namaza. Vidite ljudi, u ovom vremenu Allah mi ogromne fitne. Ovo je fitna, ja sam neki dan govorio o svojoj ženi, ne bi bio momak ni za šta na svijetu sad. Hvala Allahu. Mislim, to je vrlo malo, to je 15 godina od kako sam se ja, ne znam, o ženi. Ali kad pogledam sad neke stvari, samo kad pogledam šta je vama dostupno sad ovim momcima, šta će mom djetetu biti dostupno, kakva je razlika uopšte u poimanju. Neki dan pričam sa omladnom, pa mislim, stvarno udaraju sa svih strana. Pazi, šetan i njegovi štićenici. I oni radi je posao konstantno. I sad mora insan imati, prvo evo, pogledajte, inače, namaz je, sad vraćamo se uvijek na početak, uvijek na samu suštinu. Vidite kako nam je stanje, vidite kako je stanje umeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I gledajte kako je stanje umeta. Kaže poslanik li je sallallahu alejhi ve sellem, kaže uzvišeni gospoda, inna salata tenhanil fahša vel munke. Namaz bi trebao, i pazi, kad mi pogledamo koliko nas ima na džumi, ili ne znam, i na namazima ima ljudi, alhamdulillah, klanjaju. Pazi, namaz bi trebao da vozi ljude od razrata i svega što je ružno. Kako čovjek koji klanja čini razrat? Kako čovjek koji klanja čini ono što je ružno? Ne klanja kako treba. Znači, ne klanja kako treba. Ne ubada suštinu namaza. I sad pogledajte, evo, vi svi znate, kad klanjate mimo džemata, namaz u džematu i mimo džemata, to je nebo i zemlja. Evo, pogledajte, i vidite sad nas, kad neko kaže što mi klanjamo ovako, sunnete, pa sunnete i tako. Koliko ljudi, evo sad iskreni budite prema sebi, sam sebi odgovorite, kad klanjate kući. Klanjate li sunnete redovno? I kad klanjate redovno, klanjate li kako, polako, ko što i klanjamo u džami? Prvo, vjerovatno će biti odgovor da 70% puta ne klanjamo sunnete, a druga stvar, iako ih klanjamo, to bude brzinski. Gledaj samo kako je ulema prije bila pametna, kao hajmo sunnete, pa sun, i niko ne izostavi. Pa tespi. Pa evo gledaj kako mi, evo sad smo tespihali. Da nemam ovoga, 1000 puta čovjek ustao, ide na brzinu, ali opet evo čovjek ostane, tespi i učini do uzvišenog gospodara. To je inače namaz, pazi, namaz je stup. Ali nedovoljno, Allah, nedovoljno. Vidite, nikad na grani, namaz je stup, on je grana. Grastu li na grani jabuke? Ne. Ne, na ovim velikim granama, ne. Gdje listaju listovi i gdje ide plod? Idu na onim najzadnjim izdancima, onim tankim izdancima. E šta je suština? Na nafilama. Pazi, tu ti, razumije, to je isto oko bokser, neko ko, evo, ne znam, trenira boks. Ja često, pazi, ima redovan trening 3 puta sedmično. Onaj ko trenira 3 puta sedmično, samo sa trenerom, sat i pol, dok je trening, neće nikad, Allah mi biti šampion. Koji će biti šampion? Onaj koji ujutru sam, bez trenera, ustane, ode, trči, koji sam navečer radi sklekove i tako dalje i tako dalje. Šta je suština? Onaj ko sam klanja farze i nikad ne stane pred gospodara navečer. Može. Ali ne je ta blizina ni blizu ko onoga koji ustaje navečer i klanja noćni namaz. I to je štit. Pazi, sve ove nafile što mi imamo, a vidite sad kako ogolijevamo. Mora, pa bolan, vidi ovo, pa smiješno je. Pa smijelo, ovo mi smiješno je. Ja gledam sa svojim, svojim sinom u haremu ovako, 35 stepeni, gori, ovako vruće, bilo ima nekoliko godina. I mi gledamo čovjeka uzme abdest. I uzme abdest, i skide patike po čarapama potra meska. Ja njemu govorim, šta je fulio? Kaj, babo, ne peri noge. Pa ne more, bolan. Pa nemaš abdesta, bolan.
Ma ne može tako. Pa na 35 da nisi musliman, skinuo bi da opereš nogi. Ne ozbiljno. Pazite ovo, ne o Boga mi. Ne, meni ne ide u glavu kaj je Allah dao olakšicu. Bo kakav olakšica na 35 stepeni, ti zdrav imaš vremena, imaš ovdje sluti. Ne, neka Allah dao olakšicu. Koja olakšica, bolak? Znači, ne može. Boga mi. Znači, mi smo ogolili. I vidi, i što na šeta napada? Pa kad imaš samo stablo, u šta ćeš udarat? Pa samo u stablo. Razumijem? Znači, nema ni krana, ni ništa. Znači, i direkt ide na stablo. I malo koji udar, sekira ovo i gotovo. I pade stablo. I šta ima? Ima razvrat. Imate razvrat u ovom gradu. Imate razvrat. Imate grijeh, ima tu. Evo, šta imamo? I imamo kao poklon od gospodara za ono što smo radili, imamo paradu. Jer pazi, nije parada s neba spala, nego smo mi njoj pripremili terije da oni mogu da ovdje paradiraju. Jer da su to sve grad čestiti, bogobojazni, muslimana i muslimanki, pa ne bi nas Allah kaznio paradom. Pazi, ne bi nam Allah dao sramotu. Nego šta? Pa svakako ste vi navikli na to. Jer vam žele svakako gole hode. I sad vi sa kofol žalite na paradu. Pa stani volan, pa vi paradirate gole, ne znam, od posta agresije, i sad vama to smijeta. Pa kakav je grije to od droge, od alkohola, od bluda, od ovog, od onog. Jes veći grije, jes teža kazna lutova, nije slav narodu bilo, ali mi smo već bili navikli na grije. Znači, nije do toga. Ne može odjednom, samo kaznio me Allah, ja sam, što je to isto ko što Omer radi Allah, kaže, ufatili čovjeka da krade, kaže, sjecu ka Allah mi prvi put, kaže Omer radi Allah, lažiš. Nikog Allah neće poniziti s prvog puta. Nego Allah daje uvijek šansu. To je tebi možda 50. put. A to što ti misliš da je te prvi put, to je tvoj problem. Zato, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, na filu bi trebalo klanjati svako od nas. Vidi, svako od nas. Allah, ja, ovo je pitanje, ja ovo sam sebi govorim. Prvo klanjam ja na filu. I koliko nam vremena ljudi prođi. Ja sam jednom gledao jedan film i prejaka, jedna scena ovako kao light motiv, kao on je, ne znam, ne, kaže, kriv si, ono kao na sudnjem danu, i oni mu se nešto sude, i on kaže, kriv si za protračen život. Protračen život. Protračene noći. Evo, koliko sam ja noći, a ne, evo, za vas. Koliko sam ja noći protračen. Pogledam, 12 sati, ništa. Ništa. Jaca je bila, ne znam, u 7-8. Ni namaza, ni Kur'ana, ni knjigi, ni ovog. Šta si radio? Ništa nisam radio. Ima li kakve? Ništa. Evo, svako od nas, evo, to može. Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, na filu bi trebalo klanjati, pa kaže, makar za onoliko koliko se može pomust ovca. 5-6 minuta. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sve što se klanja posle jacije smatra se noćnim namazom. Bit ovo, kaže uzvišeni gospodar sure Sežda, kaže, Allah ih hvali, kaže, bokovi njihovi se postelja lišavaju i oni se gospodaru svome i straha i želje klanjaju. A dio onoga što im mi dajemo, udjeljuju. Vidite, ovo je, kaže, Imam Ahmed, rahimehullah, kaže od Ibn Mes'uda, radijallahu anhu, prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao, vidite, gledaj, kaže, gospodar naš se zadivio dvojici ljudi. Vidi, Allah se zadivio čovjeku. Zamislite koliko je to djelo teško, pazi, veliko. Kaže, čovjeku koji je u svojoj porodici radi namaza ustao iz postelja i čaršav. Znači, lijepo, sa ženom, lego, djeca. Vidi ovo. Allah dao da se jede, da se pije, siguran, tvoja kuća, zdravi, posao, sve ima. Neka u gazu. Sve ima. I čovjek legao fino, umorio se, sutra treba opet da ustane, zdrav, maša, i čovjek i ustane. I počne da klanja noćni namaz. Kaže, Allah se zadivio tome i kaže, tom prilikom je gospodar rekao, kaže, pogledajte u mog groba, ustao je iz postelje i čaršafa, izdvojio se od svoje žene i porodice, iz želje i ljubavi prema mojoj blagodati. I drugi, kaže, i čovjeku koji se borio na Allahovom putu, pa su mu u toj borbi saborci pobjeđeni. I spoznao je šta ga čeka zbog poraza. Znači, gotovo. Ali kaže, ali uprkos tome nije pobjegao sa bojnog polja. Već se vratio u boj i svoju krv kao je prolio. Tom prilikom Allah džšanu je rekao, kaže, pogledajte u mog groba, iz čežnje i ljubavi prema mojim blagodatima se vratio u borbu i u njoj poginuo. Vidite, kad čovjek, šta tjera insana
šta tjera insana uopšte na ovo ustajanje, na šta je, kako će čovjek da postigne da klanja noćni namaz. Evo, ovo je sad mi, razumiješ, borba, ovo ono, evo još jedan ovako obzor da vidimo toga. Neki dan stojim sa jednim momkom, možda će on to kasnije gledat, ali naravno, on će se samo prepoznat. Ja stojim, ja nešto radim, on pričamo. Iskrenost da se čovjek zastidi. Isto ashabu kehf. Ko da je nije s ove planete, bar men. Od ovog prljavog dunjalka da vi interes. I pričamo meni tom. Sad ja njemu kažem, priča arapski jezik, nije završio medresu, nije bio, nekom, rekao, kako si ti uopšte onaj, nauči arapski jezik. Znaš šta mi kaže, Allah. I razmišljam aktivno o tome i postidio me i naučio me. Kaže on, Allaham, nema ljenijeg čovjeka od mene na dunjalku. On govori, perfekt priča arapski. Kaže, nema ljenijeg čovjeka od mene na dunjalku. Allaham, ja sam naučio arapski samo dovom. Samo ovak ovo govori, pa dobro dova, razumiješ. Ko mi je ovo? Znate šta je meni strah nekad? Najveći, jedan od mojih zadnje vrijeme. Samo da nisam profulio smisao. Boga mi. Da nisam bio ovdje i jesam li uradio ono što bi poslanik sa selem uradio i s čime Allah zadu. Vjerujte mi. Jer kad vidim Gazu i 2 milijarde muslimana koji klanjaju, okiću se prema kibli, umru čini i vidim šta im radi. Allah mi sam sebe pitam, šta mi klanjamo? Kome mi dove učimo? O čemu mi pričamo? A ne moramo ići dalje. Vidite šta nama dušman radi. Apsolutno mrtvi. Bez idejni, bez ikakvog derta, žara, bez ikakvih linija da imamo koje su svetinje, da ne možeš preko toga prići. Ovdje zastava neće biti, može biti samo zastava tajta. Pa nije logično da zastave drugih država bude po nečoj državi. Što bi bila zastava Bosne i Hercegovine na svakom koraku Amerike? Pa nema logike. Ne. Ovdje ima logike. Zato su naši očevi ginuli, ljudi moji. Imamo li ponos mi? Zato je 50.000 silovanih žena bilo. Mutavi, bez snage, bez odgovora. A mašala, klanjamo, idemo na umre. Redovno idemo na umre, tavafimo kokjavu. Evo, ja pitam sebe. Postavite ta pitanja. Jarab, što klanjam? Što sam kukavica? Što sam lažov? Što sam mutav? Što ne učim? A klanjam, kažem da sam musliman, da volim poslanika, sada sam, tako dalje. Mako malo, eto, propita, sam se propita. Ja gledam u njega i kažem, pa dobro, ješ čovjek pravo. Pa šta vidi Musa alejhi selam? Šta prvo čini? Pa čini prvo dovu. Pazi, Allah dželešanu kaže Musa, ideš faraon, šta on kaže? Rabbi šrahli sadri, vojesir li emri. Allah, raširi mi prsa, olakšaj mi posao. I onda ide faraon. Pa onda i u toku toga čini dovu i spominje gospodara i tako dalje. Ali prvo čini dovu, pa ide na posao. Pazi, sad mi rekli, ma ne može, mora prvo, ma može bolan Allah sve. Jel može neko od vas? Može li Allah da nekoga iskreno zamoli? Može li? Hipotetički. Večeras i da kaže, ja Rabi, daj da propričam arapski jezik. Amin. Da ujutru stanem da priča arapski. Jel može? Pa jel može? Evo pitamo, evo interaktivno. Pa može bolan. Pa ne bi bio Bog da ne može. Može dati šta hoće bolan. E sad je pitanje do nas koliko mi vjerujemo u to što mi dovimo. Jel može gospodar pobijeti ove dušmane koji rade ovo? A može. Pa jel 2 milijarde ljudi dovi? Dovi. Pa jel prima gospodar? Pa jel pitamo, jel vidimo da ne prima? Ima i druga mudro suri Muhammed, kao kaže Allah žanu, on bi njih mogu stramiti, ali kao hoće da vas iskuša njima. Ima hikmet u svemu. Kako biti, kako ustati na noćni namaz? Prvo, željet da budeš dobar rob. Pazi, željet da budeš Allahov dobar rob.
i molit gospodara, Allahume aini, pazi, mi učimo s nama, Allahume aini ala zikrike, wa šukrike, wa husni ibadet, Allahu, o, daj mi, omili, poduči me, daj, približ me, da budem zahvalan, da te spominjem, da budem zahvalan i da ti najljepše robujem. Pazi, mi molimo gospodara, vidi, samim to što mi činimo dobro djelo, to je nama već nagrada. Pazi, samo što smo klanjali akšan, mi smo već nagrađeni. Jer nismo, jer vidi, oni koji nisu klanjali akšan, oni su već kažnjeni. A bit će kazna zato što nisu klanjali akšan. A samo što nije u namazu, on je već kažnjen. Zato taj noćni namaz, i tu je slast, tu idu suze. Imam Gazale, kaže, ko ne plače, vidite koliko mi plačemo u namazu. Daj, hajmo da osjetimo. Pa kaže Omer radijallahu anhu, volio bi da zna da su mi dva rekata primljeni. Osnovne stvari, Allah, znači ja sebi govorim, osnovne stvari, imanski, islamski šarti, amen tu bila, ja vjerujem Allah, ve melajketi, ja vjerujem Allahove meleke. Kako ja vjerujem Allahove meleke, da ima kiramu katibun, čim ja ostanem sam, činim grih. Znači, jel vjerujem? Ve bil kade, ve li jeumil ahir, ve kutubi, ve rusuli, osnov, samo osnov. Znači, oni mektebski časov, ništa filozofirat, vjerujte, mi nešto, mi, ma, stani bolan. Ljudi bez abdesta klanjaju. Potrije bolan po čarapama. Potrije po čarapama. I klanja s tobom još pametuje. Nema abdesta uopšte. I on uči vjerom. Kakav vjera bolan? Pa nije još abdesta. Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vidite ovo, kaže, jedan od velikana umeta je preselio na vječni svijet i kaže, jedan od drugova njegovih, kaže, sanju je tog čovjeka velikana i pitao ga, kako ti je? I kaže on ovako, on ga sanja usnu, kaže, san, što nas Allah ne časti sa snovima, ovako, ono. Kaže, nestala je iluzija, on mu rekao usno, nestala je iluzija. Šta je ovo? Ovo, sve iluzija, ljudi. Ovo je sve iluzija. Ovo je sve laž. Ovo je samo Allah stavio zineta, načičko, dunjaluk, šta da vidi kako ću mi. Kaže, nestala je iluzija. Kaže, propala su objašnjenja. Na sudnjem danu, jarab, ja bio umoran, ovo, ono, daj. Kaže, iščezle su znanosti i upropastile ilustracije. Kaže on, usno mu govori, ništa nam nije koristilo osim rekata koje smo u dubini noći klanjali. Koje smo klanjali da niko ne zna gdje smo bili sami sa svojim gospodarom i punili se. Ako su ashabi klanjali u tom vremenu kada nisu imali ovakva iskušenja, mi bi još više trebali da klanjamo. I zapamtite, kad čovjek klanja, kad odvoji od vremena, mi smo generacija matematike, mi samo sve računamo, razumije vrijeme. Zapamte, kad čovjek odvoji pola sata za noćni namaz, sat, koliko komo, 10 minuta, zapamti, nećeš biti pospaniji ujutru. Allah će ti dati bereket i snagu sebebom tog namaza. Jer Allah, la haula wa la kuvvete illa billah, nema snage i moći osim gospodara. Nećeš biti pospan, nemoj se sekirati. Samo kad ustaniš na noćni namaz. Znači, nemoguće. Nemoguće. Ako budeš iskren, ono mi što radi. Kaže, postoji, vidi ovo, svako od nas ima neku brigu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zaista postoji jedan trenutak ukoliko musliman u noći, ukoliko musliman u njemu zamoli uzvišenog Allaha za nešto, bez obzira da li se radilo o nekom dunjaličkom ili ahiretskom dobru, u istinu će mu to Allah dželešanu dati. Znači, svake noći, ne moramo čekati 27. noć, lejletul kadr. Što će ti lejletul kadr? Svaka noć je lejletul kadr ti ako pogodiš ovaj trenutak. Svaka noć. Ja rabi pogodio, Allah daj. Svako od nas ima briku. I vjerujte mi, toliko mi ovaj momak, kad mi je kazao, ono, znaš, ja, toliko mene je podučio. Kako dova? Samo dova. Tako mi kaže Allah. Ja sam toliko lin. Meni je Allah dao, toliko mi olakšao učenje arapskog jezika. Toliko mi kaže, omili arapski jezik. Ja muka je 5 sati učiti. Što? Allah olakšao. Tebi kad Allah, vi znate, neki student, evo, ako je neko pauziru, kad Allah zatvori, znate koliko znam super pametnih momaka, inteligentnih, ovakvi, onaki, vjerujte, ne može da završi fakultet. Pa to je jedan, dva ispita.
Allah stavi. Ne može, on se slomi. Ne ide. Nešto ima, neđe, nešto ima, ne ide. Isto posao. Ti možeš donijeti milion, uložiti. Ne mora čovjek zaraditi milion i 10 maraka. Ne ide. Ne ide, propade sve. Što? Ima neki hikmet neki. Ali pazi, kad ti hoćeš i kad činiš dovu gospodaru, Allah to olakšava. I ti lahko ustaneš i na noćni namaz. Kad ti hoš blizinu Allahu, ti ustaneš na noćni namaz. Zašto? Allah te omilio noćni namaz. Pazi, nije do nas ljudi. Pazite, u ovo zapamte uvi. Nije do vas to što vi hoćete da klanjate i što volite da klanjate. I što se lijepo osjećate, evo ovdje što ste došli. Pazite, to nije vaša zasluga. To je samo poklon gospodara vama da vam je lijepo u namazu. To što neko voli zikr, kao ja zikrim svaku noć. Ne, ti ne zikriješ bolan zato što ti hoćeš. Allah ti dao mogućnost, dao ti ljubav prema tome. I vidi, i može ti uzeti. Isto da ti može uzeti. Zato nije dobro pametovati puno. Nekom je, kad ni vidite nekoga, samo šut, nemoj komentar sa. Jer ti nisi vidio, nekad, davno sam čuo, kaže ovaj jedan, kaže, od uleme slijedim mrtvi. Jer kaže, oni koji su živi, nisam im vidio kraj. Jer vi moj kraj niste vidjeli. Niti sam vidio ja vaš kraj. Možda čovjek koji je sad najpjaniji ovdje u gradu Sarajevo, ili najveća bludnica, ili najveći, ne znam, ovisnik, možda bude sutra ga Allah učini pokornim. Zašto? Pa koga Allah upući? Pa onoga koga on hoće. Jel to Allah nakoliko mjesta u Kur'anu kaže? Ovo volio da vidimo koliko je nama milost. Vidite, meni je ibret Ebu Talib, amđa poslanika, salasam, dao je toliko za islam. Štitio poslanika, salasam, to ovi koji su... Meni je to ibret najveći Allahove mudrosti i ljubavi prema meni iskreno. Ja ništa nisam naspram Ebu Taliba učinio za islam. On je štitio poslanika, salallahu alejhi ve sellem. Allah mu je dao da on bude vrana dušmanima politička. I vidite ljudi, umire kao nevjernik, kao mušrik i bit će u džehennem. I šta kaže poslanik, ali sad imaće najmanju kaznu, bit će do članaka u vatri, od toga će mu vrit glavu. Šta sam ja uradio kao Ebu Talib? Ja imam, kako god, ja imam kartu za džennet, la ilaha illallah govori. Hoću sutra, Allahu alam. Nemoj se praviti važan. Nemoj se praviti važan. Šta je tvoje? Wa ahiru da'vahum enil hamdulillahi rabbil alamin. Sad ćete vidjeti u ovoj domi. Ja rabi, hvala te. Sačuvaj. Samo nemoj pametovati. Nemoj govoriti, vidi meni što ja klanjam, vidi ja ustajem na noći namaz. Možda sutra ne budeš ustao. Možda sutra ne budeš klanju. Ne du Allah. Da nas Allah sakne. Zato volio malo da razmišljam koliko smo u milosti uzvišenog gospodara. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Džibril je došao Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kaže, rekao mu, Muhammede, znaj da je čast vjernikova u klanjanju noćnog namaza. Vjernikova čast je u klanjanju noćnog namaza. A kaže, a njegova veličina u neovisnosti o ljudi. Kad će te ljudi voljeti, kad ćeš biti velik, kad i ne budeš tražio. Čim im počneš tražiti, vidite ko voli, odmah ne voli ljudi jednostavno. A ko je jedini koji što ga više moli, što te više voli, što ti više da, samo uzvišeni gospoda, samo on. E ovaj hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da vidimo malo večeras kad budete, i evo imate ga, znači imate, možete vam hafizama, možete njega pitati, on će sigurno poslijediti, a imate ga, znači to je prvi ovaj hadis na arapskom jeziku, u poglavlju noćnog namaza. Samo da pročitamo, ovo je dova. Ovo je dova. I vidite, da malo, da uđemo u suštinu, da uđemo u poslanikov sa sallam, mindset ashaba, da vidimo šta su oni tražili, da vidimo šta to poslanik ili sallam, taj razgovor. Zamislite po noći, poslanik ili sallam ustaje i kaže se, ovaj, kad god bi, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, od Ibn Abbas radijallahu anhu se prenosi, kaže, kad god bi poslanik ili sallam ustao noću da klanja, kaže, izgovorio bi. Kad poslanik ili sallam ustaje noću da klanja, kaže, izgovorio bi. I gledaj ovo. Kaže, Allahu moj, tebi hvala. Što smo malo prije govorili. Ja rabi, hvala te. Da me ti nisi ojačao, ne bi ni ustao. Kako sam ustao? Pa na noge. Ko mi je dao noge? Pa ti, Jarab.
Kaže, Allahu moj, tebi hvala. Kaže, ti si onaj koji uzdržava i brine o nebesima, zemlji i svemu što je na njima. Malo da. Imate ovi, imate na primjeru Ajtel Kursi, ovako, malo vidite kakva je veličina nebesa, ono, koliko je sunce veće od zemlji, da malo uđete, samo, ne morate vi studirati to, nego samo da vidimo koliko smo mi mali, Allah. Ja bi svakog čovjeka, ko se čovjek ubije čovjeka na 20 cm zemlji, ubije čovjeka ljudi. Ja bi taki, ko se svađa oko te zemlje i to, ja bi obavezno, oni nikad nisu letjeli avionom, nikad. Nikad oni nisu letjeli avionom. Ja bi im kupio kartu avionsku i bilo gdje, samo neko uzleti i neko odmah sleti. Da vidi kolika je zemlja. I da vidi šta je on na toj zemlji i njegovih 20 cenata. I da vidi zašto žrtvuje da ide u džehennem. Zbog 20-30 cenata, pola ljudi ubiju čovjeka. I dan danas koliko imam. Kaže, poslanik sa dalje, kaj tebi hvala. Kaže, tebi pripada vlast nebesa i zemlje i svega što je na njima. Tebi pripada vlast nebesa, zemlje i svega što je na njima. Ne pripada ovim što čini genocid i masakr. Allahom. Nekad kad ljudi pričaju o njima, isto kao da pričaju o Bogu. Kao da njima niko ništa ne može. Može Allahom. Njima ne pripada vlast. Gospodaru pripada vlast. Sve što radi, radi Allahovom voljom. Zbog čega? Zbog njegovog hikmeta. Ali oni ne rade ništa što Allah nije dozvolio. A to će da vidi. Jer mi imamo hadise Rasulullah s.a.v. i mi znamo njihov kraj. Kaže, poslanik se tebi hvala. Kaže, ti si svjetlo nebesa i zemlje. Šta kaže Allah dž.šanu u Kur'anu? Allahu nuru semavati vel ard. Allah je svjetlo nebesa i zemlje. Kaže, tebi hvala. Ti si vladar nebesa i zemlje. Tebi hvala. Vidi ovo, kaže poslanik sam. Ti si istina. Ljudi, mislim da je ovdje jedna od vrlo bitnijih stvari. Što su muslimani danas neopredijeljeni. Odnosno, kažu da su opredijeljeni, ali nisu sigurni u to što govori. Šta je naš zikr jutarnji i večernji? Vidite ovo. Šta je naš zikr? Šta nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad god ustajemo, mi učimo. Raditu billahi rabba. Wa bil islami dina wa bi Muhammedin sallallahu alejhi ve sellem nabijir wa rasula. Mi učimo. Zadovoljan sam da mi je Allah Bog, da mi je Islam vjera i da mi je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslanik. Ja vas pitam, jesu li muslimani danas zadovoljni? I odgovaram, nisu zadovoljni. Oni hoće nekog drugog Boga, neku drugu vjeru i nekog drugog poslanika. I zato su tu gdje jesu. Oni mogu govoriti ustima. Ne vi, ne svi. Raditu billahi rabbi. Ja sam zadovoljan da mi Allah bude Bog. I meni ne treba nikakav drugi Bog. Zadovoljan da mi Islam bude vjera. A što im se ulizujete? I da mi poslanik bude nebi i resul. A što ih slijediš? A jel ima većeg savršenstva od poslanika? Pa ne, pa što slijedimo drugi? Pa zašto nismo sigurni? Mi nismo sigurni. Kaže, ti si istina. Naopade mi činim se Alija radi Allah, da kaže, vidite ovo, kaže poslanik sam, ti si istina. Ja vjerujem u tebe kao, da apsolutno sam siguran u to. E to je, ovo je bitno. Kaže Alija radijallahu anhu, da se skinu perde gajba. Moje uvjerenje niti bi se povećalo, ni smanjilo. Zamislite, zamislite kakva je to vjera i čvrstoća. Da mu Allah pokaže džennet, kao je, niti bi već više ni manje vjerovao. Ja vjerovao isto gospodara. Jer sam ja siguran da je Allah istina. Mi govorimo, muslimani govori, ali njihova djela to ne potvrđuju. U tome je pojenta. Kaže, tvoje obećanje je istina. Tvoje obećanje je istina. Šta je Allah obećanje? 1000 obećanja. Da je on sa strpljivima, da je on sa ovima, da je on sa ovima. Da će odgovarati ovi. Da će stajati pred gospodarom. Da će nevjernici u džehennem. Da će zločinci u džehennem. Da će vjernici oni koji su u džennem. Da će naše majke koji su silovane. Inša Allah u džennem. Da će naša braća koja su poginuli ko šehidi. Inša Allah u džennem. Mi to vjerujemo. Njegovo obećanje je to. A mi, pa možda i ne bude.
možda ne mora biti. Što? Pa zato što, eto, ne, nismo ni sigurni više. Sad mi, ono, možda su ovi više obećali. Ne, ovdje bilo. Kaže, a susret s tobom je istina. Vidite, susret s tobom je istina. Kaže, tvoj govor je istina. Kur'an je istina. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Sad on, vi zamislite poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uzmite ovu dovu, molim vas. I malo je pročitajte nekoliko puta, a najbolje bi bilo kad bi on učila arapskom, da znamo prijevod i naveče da učimo tu dovu na sećanje. To bi bilo najbolje. Kaže on, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, džennet je istina. A džehennem, aj džehennem je, kaže, sušta istina. Kaže, vjerovjesnice su istina. I Muhammed sallallahu alejhi ve sellem stvarna je istina. On će vidjeti da je ovo istina. Svakodnji. Šta kaže u suri Asin, kad kažu, a šta je ovo? Ovo je ono što nam Allah obećavao. I poslanicu govorili istinu. I svakodnji će to vidjeti. Jer meni je na dženaze, ovako od uša, bar jedan čovjek da počne da klanja, da klanja ljudi, pa svakodnja će proseliti. Jel mislimo, vidite ovo, jel mislimo da je Allah ovako komplikovan sistem, srce, ovo ono, da je stvorio bez vezi? Da je Allah stvorio, pa za 60 godina. Ako je tu, 60-70 godina nakon smrti. Allahan, ja bio najveći kriminalac na svijetu. Ja! Ako je tu kraj, i ako je samo ovaj dunjaluk tu, pa ajmo svi ubijat, krast, pljačka. Pa ne bi ništa imalo smisla. Ni zabrane, ni naredbe, ni moral, ni zanetika, ništa. Ali šta mi vjerujemo? A vjerujemo da ovo nije kraj. Da je ovo tek početak. I zato radim ono što... Kaže poslanik sa sudnji dan istina. Sad znam, sebi kad dođe rož da klanjaš, kaže sudnji dan istina. Allahu moj, kaže poslanik sa tebi sam odan. U tebe vjerujem. Samo se na tebe oslanjam. I tebi se obraćam. U ime tebe suprotstavljam se drugima i u ime i u tome tebe za sudiju uzimam. Kaže poslanik sa salim, koji je bezgriješan. On nije grije učinio. Kaže, oprosti mi što sam kada uradio i ono što ću kasnije učiniti. Nekad učiniti. Ono što sam učinio tajno i ono što sam uradio javno. Ti unaprijeđuješ i unazađuješ. Samo si ti Bog. Nema Boga osim tebe. Kaže, Sufjan kaže, Abdulkerim Umeje, kaže, je još dodao kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izgovorio la haula wala kuvvete illa billah. I to, sve ovo što smo govorili prije, kao da je ova dova, kaže, nema snage ni moći, osim kod, nema pokreta osim kod gospodara. Samo ove riječi, ovo je kao zikr. Hiljadu stvari sad, o svakoj ovoj možemo ima opet temu. Šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Kaže, jedna od riznica dženetski su riječi la haula wala kuvvete illa billah. Kaže, riječi la haule wala kuvvete illa billah. Vidite ovo, koliko te one kuraže. Kad kažeš, nema snagi ni moći osim kod Allaha. I kad razmišliš racionalno, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, one su u jednoj predaji se kaže, one su lijek za 99 bolesti. Najmanja od tih bolesti je briga. Pazi, čovjek zabrinut. Nešto se desilo, šta god se desilo. I on kaže, la haule wala kuvvete illa billah. Razmišlja, pazi, srce prima, on razmišlja i govori jezikom. La haule wala kuvvete illa billah. Nema snage ni moći kod gospodara. Nije se moglo desiti da ga Allah nije dozvolio. Šta god da mi se desilo. Niti ima kakav neprijatelj koji mora biti jači nego što Allah ojača meni. Da ja da budem. Kad čovjek to, kako racionalno kad ti te riječi govoriš, koliko te čovjek, koliko te gospodar čušći. A kamoli nešto što se ne dešava, što mi ne znamo. Meleki, milost, gospodar. Allah zna šta se dešava. Samo u ovom zikru. Ja vas molim, ovo je malo duža dova, ali uzmite malo je onako, pa bar kad mi činimo dovu na bosanskom, da se sjetimo neki njenih dijelova i da molimo uzvišenog gospodara ovom dovom, što je ovaj molio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nema bolje dovi od onih koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem činio. Molim uzvišenog gospodara da vam Allah ukabuli ovo, molim Allaha da vi budete u hladu, kad ne bude drugog hlada, da budete oni koji su odrasli u islamu, bogobojaznosti, molim Allah da budete od onih koji su, čija srca bila vezana za džamiju. Eto, te dvije stvari sigurno možete, inša Allah. I molim Allah da vam nadoknadi ovo što ste došli, da nas učvrsti, da nam da milost da ga obožavamo.
na najljepši način. Molim Allah da nam omili ibadete, da nas on vodi, da nam bude drag sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Molim uzvišenog Allaha dželešanu da nas ovako okupi u džennetu u društvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vjerovjesnika, šehida, iskreni dobri ljudi. Na kraju, ja nisam ovdje domaćin, meni je Avzamar ovdje zamolio, evo ima i ovdje domaćin s ove strane, hoćeš da sebe snimiš? Nećeš. A ima jedan nabav, naš Ismet, koji je došao mahsuz da donese ovo u tabački mešhed, vjerovatno je gledao onaj kako zove i da upozna Avzamara. Avzamara nije zateko, ali ovo donio. I molim Allah da ti nadoknadi, tebi i tvojoj poroci, ti si musafir, molim te, ako budeš, evo, ako možemo te zamoliti da nam činiš dovu za nas ovdje, da nam ti činiš dovu, večera se sjeti, reci, ja rabi uputi, on je robove, tvoja dova se prima, musafirska dova se prima, da te Allah nadoknadi i na dunjalku, da te zaštiti od vatre tebe i tvoju porodicu na ahiretu. A Zamar bi ti bolju dovu proučio, ali evo, ja ne znam bolji. Da Allah da svaki hajr. Boga mi, evo, da se koristi i da ovo, dogod se ovo koristi, ti inša Allah imat nagradu. Znači, kad umriješ, eto, možeš sad umrijeti, sve će ti... E, da vam Allah da svaki hajr. Da nas Allah učusti i ovako nas uvede u džennetu. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.